Dobroveče, poštovani gledalci, pratite novosti. Na trgu Krajine u Banja Luci u četvrtak 18. aprila u 18 časova biće održan veliki miting sa kojeg će jasno i glasno biti poručeno da Republiku Srpsku i srpski narod niko ne može i neće poniziti, ma gdje i kakve odluke je donosili. U pozivu na miting upućen građanima Srpske stoji: poštovani građani Republike Srpske, braćo i sestre, ponosni i slobodarski srpski narode, Republika Srpska se nalazi pod najvećim udarima u svojoj posljeratnoj istoriji. Sve ono za što su se u odbrambeno-otadžbinskom ratu borili i izborili, najbolji sinovi naše Republike danas žele da nam u miru oduzmu. I nije im dovoljno to što pokušavaju da nam otmu ono od čega živimo, našu imovinu, resurse, šume, rijeke i podno zemljište. Nije im dovoljno to što žele da nam ospore pravo da slavimo naš 9. januar, čime svjedočimo da Republika je Srpska rođena u miru, a ne u ratu. Nije im dovoljno to što nam pravo da demokratski biramo svoje predstavnike koje sankcionišu i kojima sude na osnovu nelegalnih odluka lažnih visokih predstavnika. Nije im dovoljno to što jurišaju na naše institucije koje su jedini garant naše slobode i opstanka na vjekovnim ognjištima. Sada su odlučili da potomke žrtava genocida iz Jasenovca, Prebilovaca, Garavice i Starog Broda na Drini u Ujedinjenim nacijama proglase genocidnim narodom. Zato vas pozivamo da se u četvrtak, 18. aprila, na velikom narodnom mitingu u Banja Luci masovno okupimo i zajedno izrazimo nezadovoljstvo povodom inicijative da se u Generalnoj skupštini Ujedinjenih nacija usvoji rezolucija o Srebrenici, da jasno i glasno poručimo da Republiku Srpsku i srpski narod niko ne može i neće poniziti, ma gdje i kakve odluke donosili, navodi se u pozivu. Predsjednik Narodne skupštine Republike Srpske Nenad Stevandić sazvao je za sutra sjednicu kolegijuma Narodne skupštine sa početkom u 12 časova. Kolegijum bi trebalo da utvrdi dnevni red i termin održavanja posebne sjednice. Predsjednik Republike Srpske Milorad Dodik pozvao je na usvajanje izvještaja Međunarodne komisije za Srebrenicu u Narodnoj skupštini Republike Srpske na sjednici 18. aprila. Stevandić očekuje da će parlament na sjednici u četvrtak usvojiti izvještaj komisije. Predsjednik Vlade Republike Srpske Radovan Višković razgovarao je danas sa predsjednikom Unije poslodavaca Republike Srpske Zoranom Škrebićem. U otvorenom razgovoru predsjednik Vlade čestitao je Zoranu Škrebiću izbor na mjesto predsjednika Unije poslodavaca Republike Srpske i zaželio mnogo uspjeha, naglasivši da je vlada opredjeljena da zajedno sa privrednim udruženjima i privrednicima zajednički radi na unapređenju privrednog ambijenta. Na sastanku je razgovarano o aktuelnim privrednim i ekonomskim temama s osvrtom na izazove i poteškoće sa kojima se susreće domaća privreda, ali i izazovima na regionalnom i svjetskom tržištu. Ocjenjeno je da pod utjecajem globalnih događaja i sukoba nikad nije bilo teže raditi i privređivati i da krize i izazovi sa kojima se suočava privreda u Europi i svijetu zahtijevaju zajednički sistemski pristup u kreiranju mira i u pronalaženju zajedničkih rješenja naših privrednih udruženja, privrednika i resornih ministarstava u Vladi Republike Srpske. Predsjednik Vlade Radovan Višković, govoreći o mjerama podrške koje je do sada kreirala vlada, a koje se ogledaju u posticajima, olakšicama, oslobađanju privrede parafiskalnim i fiskalnim nametima, naglasio je da je vlada spremna i opredjeljena da i dalje u budućem periodu sarađuje sa Unijom poslodavaca Republike Srpske na partnerskom odnosu i uz maksimalno uvažavanje prilika i ambijenta. U Republici Srpskoj povećana su stimulativna sredstva za zapošljavanje i samozapošljavanje lica sa invaliditetom. U zavisnosti od kategorije procenta invaliditeta predviđeno je od 7 do 12.000 maraka. U Fondu za rehabilitaciju i zapošljavanje invalida očekuju da će, zahvaljujući ovom programu, biti zaposleno ili samozaposleno oko 70 lica sa invaliditetom. Javni konkurs za zapošljavanje i samozapošljavanje otvoren je tokom cijele godine. Prije dvije godine novčani stimulans iznosio je 4.500 maraka, a prošle godine 7.000. Ove godine 7.000 je najmanji iznos, 12.000 najviše. Visina stimulansa zavisi od kategorije i procenta invaliditeta. Kod svakog zapošljavanja ili samozapošljavanja, čim se lice zaposli ili stupi u radni odnos, obaveza poslodavca, ukoliko želi da ostvari novčani stimulans, je da se u roku od 30 dana od zasnivanja radnog odnosa javi u Fond za rehabilitaciju i zapošljavanje invalida, rekao je direktor fonda Stevica Drunjak. Fond je prošle godine sa 23 na 13 smanjuje broj dokumenata potrebnih za prijavu. U Ministarstvu rada, boračke i invalidske zaštite zadovoljni su poslovanjem fonda. Za poslodavce koji zaposle žene i mlađe od 35 godina također su povećena sredstva, što je jako značajno i što će u budućnosti
budućnosti dati još bolje rezultate u zapošljavanju lica sa invaliditetom, rekao je Danijel Egić, resorni ministar. Iz resornog ministarstva najavljuju i donošenje novog zakona o zapošljavanju i profesionalnoj rehabilitaciji invalida. U Republici Srpskoj danas je počela isplata socijalnih davanja za mart, za što je u budžetu obezbijeđeno 45,6 miliona maraka. Ovim isplatama obuhvaćeni su korisnici mjesečnog boračkog dodatka, invalidske zaštite, korisnici tuđe njege i pomoći, a naknade će dobiti i višečlane porodice koje su pravo naknade stekle na osnovu zakona o podršci nezaposlenom roditelju četvero i više djece. U srijedu 17. aprila Srednjoškolski centar Nikola Tesla organizuje dan otvorenih vrata prilikom čega će ugostiti učenike 9. razreda sa područja Kozarske Dubice. Biće prezentovane struke i zanimanja za buduće srednjoškolce. Pozvani su svi zainteresovani roditelji, budući srednjoškolci i drugi kako bi se detaljnije upoznali sa uslovima upisa, o načinu školovanja i kasnije o mogućnostima zaposlenja, najavio je direktor ove ustanove Goran Tubić. On je dodao da će prisustvovati i održati predavanje iz sfere privrede preduzetnik Dejan Šuvak. Početak događaja je najavljen za 10 časova u holu škole. Institutu za javno zdravstvo Republike Srpske do danas je prijavljeno 127 lica oboljelih od velikog kašlja, najviše oboljelih je u Banja Luci i to 107. Prema podacima instituta, u Biljani je 8 oboljelih, u Doboju 6, 5 u Foči i 1 lice iz Vrnika. Veliki kašalj predstavlja veoma zaraznu bolest od koje najčešće oboljevaju mala djeca. Bolest uzrokuje bakterija koja se nakon ulaska u respiratorni sistem domaćina razmnožava i stvara toksine zbog čega nastaje oštećenje respiratorne sluznice. Prenosi se kapljičnim putem, trajanje inkubacije od 9 do 10 dana, raspon od 6 do 21 dana, osoba je najzaraznija na početku bolesti. U akciji pojačane kontrole učešća traktora u saobraćaju na području Policijske uprave Prijedor kontrolisano je 188 vozača traktora, od kojih je 95 sankcionisano izdavanjem prekršajnog naloga zbog počinjenog 101 prekršaja. Polovina zabilježenih prekršaja odnosila se na nekorištenje žutog rotacionog svjetla prilikom kretanja na javnom putu. Iz saobraćaja je isključeno 6 neregistrovanih traktora, a isključena su i 4 vozača zbog upravljanja vozilom pod dejstvom alkohola i 4 zbog upravljanja traktorom prije sticanja prava na upravljanje. Regionalna akcija trajala je od 10. do 13. aprila. Narodna biblioteka Kozarska Dubica organizuje promociju književnog stvaralaštva Nenada Milkića. Autor će promovisati romane zasnovane na istinitim događajima u Srbiji, Krajini i Republici Srpskoj 90. godina prošlog vijeka. Promocija će se održati u četvrtak 18. aprila od 19 časova u čitaonici biblioteke, a ulaz je slobodan. Sa tržišta BiH povlače se bojice u tubi, glineni točak, proizvođača kompanije Pepco iz Poljske zbog prekoračene količine olova i ftalata. Potrošačima koji su kupili ove proizvode savjetuje se da ih vrate u najbližu prodavnicu Pepco, gdje će im biti vraćen novac, a račun nije potreban. Slijedi pregled servisnih informacija. U hitnoj službi Doma zdravlja pomoć tokom proteklog dežurstva zatražilo 39 lica. Temperatura vazduha danas je iznosila 29 stepeni Celzijus, relativna vlažnost vazduha 63%. Protekle subote u Banja Luci je održan jubilarni 20. Banja Luka Open 2024 karate takmičenje na kome učešće uzelo 45 karate klubova sa oko 900 takmičara iz 5 država u okruženju. Karate klub Knjaštvolje učestvovao sa 7 takmičara koji su osvojili 2 medalje. Srebrnu medalju je osvojio Mihajlo Tešinić, a bronzano priznanje pripalo je Mihajlu Vrepcu. Na domak medalja su bile još 3 takmičarke našeg kluba. Čestitke našim takmičarima, izjavio je trener Marinko Gvozden. Od četvrtka 18. aprila Dubički offroad klub Kozara organizuje još jedno takmičenje i okupljanje ljubitelja ove vrste sporta sa svojim vozilima, koja će tokom 4 dana manifestacije prelaziti različite prepreke. Manifestacija Kozara Trophy 2024 ove godine održava se najvećim dijelom na pašinim konacima, saznajemo od predsjednika kluba Mirka Đurđevića. Prolog vožnja za startnu poziciju planirana je za 13 časova u četvrtak, a iste večeri voziće se i noćni roadbook, čiji je start u 20 časova i 30 minuta. U petak se kroz šumu vozi dnevna trka, dok je u subotu planirano dnevno takmičenje i kružna trka. U nedjelju 21. aprila od 9 časova ujutru voziće se ekstrim poligon, nakon čega će na Mrakovici u 15 časova biti upriličena dodjela nagrada i pehara najuspješnijim posadama i vozačima.
rešenjima. Đurđević kaže da će ove godine na takmičenju učestvovati 40 vozila, odnosno 80 vozača, te da će takmičenje biti međunarodnog karaktera. To bi bilo sve za večeras, poštovani gledaoci. Hvala za pažnju.